Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je u Golubincima prilikom posete poljoprivrednom gazdinstvu porodice Matić razgovarao sa proizvođačima duvana, ali i sa rukovodstvom kompanije Japan Tobacco International. Ova kompanija angažuje 250 domaćinstava u Srbiji u proizvodnji duvana, od kojih svako zaposli između 40 i 60 sezonaca, a država će nastaviti odličnu saradnju sa Japan Tobacco International. Uvek su radili na najbolji mogući način na širenju svoje mreže dobavljača, odnosno proizvođača duvana, i danas imate 250 gazdinstava i Japan Tobacco je prošao 50% od ukupnog broja proizvođača duvana u Srbiji. Mi smo zahvalni Japan Tobacco na različite načine, da sad ne objašnjamo, ali izvezu oko 300 miliona, jedna od najvažnijih izvoznih kompanija, 300 miliona evra, verujemo u još veće njihove rezultate u budućnosti, jedan od najvećih poreskih kontributora u Republici Srbiji. Beskrajno smo im zahvalni i želimo da nastavljamo izuzetno dobru saradnju koju smo do danas imali sa Japan Tobacco. U Golubincima se oko 40 porodica bavi proizvodnjom duvana. Braća Matić, koji su se doselili iz Orahovca pre 20 godina, sa 35 jutara ove godine su ostvarili prinos oko 2 tone po hektaru, a najpre su počinjali kao natničari. Godina je nekad lošija, nekad bolja. Sad je kraj sezone, treba sesti i izračunati gde smo, koliko smo prošli, koliko smo potrošili, i to je to. A inače radimo duvan od 2003. znači 17 godina. Krenuli smo od jedne sušare, od 5 jutara duvana, pa naredne godine smo krenuli od 2 sušare, 11 jutara duvana, i onda još jedne godine smo uspjeli sa 12 jutra. Onda sam radio na 4 sušare, na 26 jutra duvana, i onda je krenuo zapravo prava proizvodnja duvana, a jedna sušara je tek da se nešto radi. I onda je, kad radnici rade 4 dana, onda se neko i ne vrati, ostanu kod drugoga, i onda sam uzeo petu sušaru i rezine rame, i onda idemo sad 5 dana radimo, jedan dan pauza. Lokalna samouprava će nastaviti da podržava poljoprivredne proizvođače, rekao je Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, uz napomenu da je 2020. iz budžeta za ove namene izdvojeno oko 10 miliona dinara. Negde oko 200 gazdinstava je dobilo nepovratna sredstva, negde u proseku, da kažem, po 50.000, negde i više, negde manje. Ali zanimljivo je da je ovde u Golubincima veliki broj domaćinstava se bavi proizvodnjom duvana, pa i u drugim delovima naše opštine, drugim mestima, ali malo manje, i da je ovde zaista jedan bitna i velika količina duvana uopšte koja se proizvodi u Srbiji i proizvodi se ovde u Golubincima. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je prilikom boravka u Golubincima primetio da japanski investitori sve više dolaze u Srbiju i najavio da će vrlo brzo i zvanično biti najavljen dolazak još jednog japanskog investitora. Građanima Srbije koji slave po gregorijanskom kalendaru čestitao je Badnji dan i Božić.